Uprava za kapitalno ulaganje autonomne pokrajine Vojvodine objavila je 6 novih javnih konkursa za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti saobraćajne infrastrukture, vodosnabdevanja, zaštite voda, lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja, razvoja sporta i zdravstvene zaštite. Za finansiranje i sufinansiranje projekata obezbeđeno ukupno 5 milijardi 971 milion dinara, a sredstva su namenjena za izgradnju novih i rekonstrukciju postojećih javnih puteva, za unapređenje turističkih potencijala, kao i povećanje zaposlenosti u Vojvodini, za finansiranje i sufinansiranje projekata izgradnje, dogradnje, rekonstrukcije i sanacije sistema za prikupljanje, odvođenje i prečišćavanje otpadnih voda, kao izgradnju, dogradnju, rekonstrukciju i sanaciju sistema za vodosnabdevanje i pripremu vode za piće. Konkursom će također biti obuhvaćena i sanacija školskih objekata, kao i poboljšanje uslova rada u domovima zdravlja, obezbeđenje zdravstvene zaštite koja je jednako dostupna svim građanima i očuvanje i unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine.